Pregled dnevne štampe u nastavku počinjemo od naslovnice nezavisnog dnevnika Visti. Poštovanje struke prilikom gradnje, najbolja zaštita od zemljotresa, propisi glavu čuvaju do 7 Richtera. Profesor Srđan Janković ističe da prema važećim propisima svi objekti moraju biti građeni i projektovani tako da se ne sruše ni u slučaju i nešto jačeg zemljotresa od onog koji je nedavno pogodio Albaniju. Drica Nabazović za Vijesti, građani očekuju da opozicija sarađuje. Istraživanje Centra za izučavanje demokratije, Rusi pomažu crkvu, medije i političare. Dnevne novine Dan, Slavoljub Stjepović, akter višemilionskog konflikta interesa, kćerki stan, Bemaxu posao od 15 miliona eura. Sklopljen ugovor sa firmom biznismena Žarka Burića za potrebe smještaja Ministarstva pravde i financija za kiriju u Hiltonu država plaća 58.000 eura. Iz Atlas grupe saopštili da je tužilac Đurđina Ivanović naložila SDT-u da nastavi izviđaj po njihovoj prijavi, nastavlja se istraga protiv Mila. Pobjeda. Počela rekonstrukcija vodovodne mreže u svim opštinama, minjaju 127 km azbestnih cijevi. Ocjena direktorice Centra za zaštitu ptice Jovane Janjušević, status parka prirode, Solani ništa ne znači bez plana upravljanja. Kolaši državne kapitalne investicije utiču na rast interesovanja za kupovinu placeva i nekretnina uložiti prije završetka autoputa. Lazar Grdinić Mans ovog jutra se nama. On će komentarisati glavne naslove dnevne štampe. Lazare, dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro i vama i hvala na pozivu. Slavoljub Stjepović, akter višemilionskog konflikta interesa, riječ je o analizi zapravo Mansa, kćerki stan, Bemaxu posao od 15 miliona eura. Šta je još sve analiza pokazala? Pa, to je suštinski nastavak priče o imovini porodice Stjepović koju je radio naš istraživački centar. Suština je u tome da je kćerka Slavoljuba Stjepovića razmijenila porodični stan u 70 kvadrata za Bemaxov stan u 120 kvadrata, pri čemu je kvadrat stana obje nekretnine cijenjen u vrijednosti od 1000 eura, što je naša analiza pokazala da je apsolutno nemoguće, jer prvo što se nekretnina Bemaxa nalazi u jako luksuznom dijelu grada i pretraga oglasa svih nekretnina pokazuje da ne postoji stan čiji kvadrat vredi od manje 1600 eura. Sa druge strane, porodični stan koji je razmijenjen je prodat nakon samo nekoliko godina po cijeni manjoj za čak 14.000 eura, što znači da je Bemax pri tom poslu na neki način čak oprostio skoro 90.000 eura porodici Slavoljuba Stjepovića. Istovremeno, Slavoljub Stjepović, koji je tada bio gradonačelnik Podgorice, je bio obavezan po zakonu o sprečavanju korupcije da se izuzme iz posla koji je prošle godine zaključio sa Bemaxom, a to je izgradnja jugozapadne obilaznice. Znači, u maju prošle godine Slavoljub Stjepović, kao tada i dalje gradonačelnik Podgorice, potpisuje dva ugovora sa kompanijom Bemax za izgradnju prve i treće i druge faze jugozapadne obilaznice, pri čemu zaboravlja na neki način da proglasi sukob interesa, a za to vrijeme njegova kćerka počinje da isplaćuje tu razliku u cijeni za nekretninu koja je stekla. Na naslovnoj strani Dana je informacija o tome da je sklopljen ugovor sa firmom biznismena Žarka Burića za potrebe smještaja Ministarstva pravde i financija za kiriju u Hiltonu. Država plaća 58.000 eura. Pa, volio bih da kažem da me ova vijest iznenadila jutro. Svakako jeste jako neobična. Nisam još čuo za primjer da se državne institucije smještaju u luksuzne hotele, makar ja nisam nailazio na takav primjer, ali svakako ovo nije usamljen slučaj gdje država plaća paprene, rekao bih, zakupnine za prostorije koje treba da koriste državne institucije, jer kao što se i u tekstu navodi, imamo niz državnih institucija koje koriste prostore Prve banke, to je Staca Đukanovića, koje koriste prostore Bemaxa, koje koriste prostore Dušana Bana, tako da je ovo samo još jedan primjer gdje se državne institucije smještaju u poslovne prostore koji su u vlasništvu biznismena koji su bliski vlasti na ovaj ili onaj način. Na naslovnici Vijesti ogroman tekst o tome da poštovanje struke prilikom gradnje mora biti najbolja zaštita od zemljotresa, propisi glavu čuvaju do 7 Richtera. Šta mislite vi, Lazare, koliko su naše nadležne institucije, stručne službe zapravo naučili i da li će išta naučiti od posljednjeg zemljotresa u Albaniji? Hoće li se u skorijoj budućnosti voditi računa prilikom gradnje o seizmološkim rizicima? Pa sve je na državi, znate. Ja sam
mišljenja da je jako teško jer imamo u planiranju prostora i generalno urbanizmu u Crnoj Gori ovako jedno prilično haotično stanje koje traje već, rekao bih, čak i 20 godina i koje je dodatno usloženo donošenjem novog zakona o planiranju prostora i izgradnje objekata. U novom zakonu postoji jedno zanimljivo rešenje gdje se vlasnici objekata primarnog stanovanja, znači kuća koje su bez dozvole građene, do 200 kvadrata, mogu izjavom pred notara prihvatiti odgovornosti za slučaj štete koja bi nastala prema trećim licima, u kojem slučaju ne bi morali da rade takozvanu analizu statike i seizmike objekta. Što praktično znači da u procesu legalizacije objekta postoji ta mogućnost, naravno za objekte do 200 kvadrata, da apsolutno da se ne radi ta analiza koliko objekat podložen rušenju u slučaju da se desi zemljotres. Sa druge strane, mišljenja sam da naše državne institucije apsolutno ne raspolažu tačnim brojem nelegalnih objekata u Crnoj Gori. To sam htjela da vas pitam, da li vi imate neki... Nemamo predstavu i mislim da ne postoji ni institucija ni pojedinac u državi koji može trenutno da da tu informaciju, a svjedoci smo da je Ministarstvo održivog razvoja i turizma i druge redom nadležne institucije su radile ortofoto snimanje cijelog prostora. Novi zakon je predstavljan kao da treba da riješi haotično stanje, a po nama desilo se potpuno suprotno što je nešto na što je civilni sektor i upozoravao. Na naslovnici vijesti i... informacija o tome da Dritan Abazović poručuje građani očekuju da opozicija sarađuje. Lider pokreta URA najavio formiranje građanskog bloka i pozvao opozicione partije na razgovore. Kakva su vaše očekivanja? Pa moram vam priznati da nemam neka, Bog zna kakva očekivanja od ove vijesti, jer svako malo čujemo da će opozicija napraviti neku platformu za saradnju i da će se raditi na tome, međutim vrlo malo se dešava, tako da ipak bih ostavio prostor da vidimo da li će se to upravo i desiti ili će biti samo još jedno u nizu poruka iz opozicije. U toku je nedjelja borbe protiv korupcije. Počela je danas. Vi ćete svakako obilježiti na koji način? Pa mi tradicionalno organizujemo godišnju antikorupcijsku konferenciju danas u hotelu Centerville koja će na neki način dati prostor za razmjenu mišljenja, za diskusiju, za oko, po nama, glavnih problema u Crnoj Gori u procesu pristupanja Evropskoj uniji, a i ovako to su korupcije, organizovani i kriminal. Znači, nevladina organizacija MANS je obezbijedila učešće svih aktera scene u Crnoj Gori, plus što smo doveli eksperte iz čak 6 zemalja Evropske unije, tako da bi današnja cjelodnevna konferencija makar trebala da da odgovore na određena pitanja na koje nemam odgovore u posljednje vrijeme, ali to nije jedini događaj. Znači, kao što ste rekli, radi se o sedmici borbe protiv korupcije, znači da ćemo imati do kraja sedmice svakog dana određena dešavanja. Sutra će biti dan slobodnog pristupa informacijama. U srijedu ćemo imati dodjelu nagrada istraživačkim novinarima. U četvrtak će dan biti posvećen radu Agencije za sprečavanje korupcije ili, mogu reći, čak ne radu. I u petak ćemo imati dan posvećen izgradnji autoputa Bar-Boljara. Za ovih godinu dana, dakle od prošle godine, šta se to promijenilo? Da li se išta promijenilo u Crnoj Gori kada je riječ o poštovanju ljudskih prava i toj samoj borbi protiv korupcije? Pa svi relevantni međunarodni izvještaji međunarodnih institucija govore o tome da se makar u dijelu korupcije organizovanog kriminala, to je borbe protiv ta dva problema, vrlo malo šta dešava u Crnoj Gori. Sa druge strane, ja bih rekao da se promijenilo to što mi godinu dana kasnije imamo opet na desetine priča koje otkrivaju korupciju organizovani kriminal u našoj državi, ali ono što izostaje reakcija nadležnih institucija, i tu najviše mislim na tužilaštvo i na sudstvo, gdje ocjenjujem da je stanje sve gore i gore, nažalost. Vi se protiv korupcije borite kroz različite analize i istraživački rad. Na što ste posebno ponosni za ovih godinu dana? Pa, za ovih godinu dana, evo, ja sam posebno ponosan za ovu priču za Slavoljuba Stijepovića jutros, jer za nje stoji jako, jako obiman rad, ali ne znam šta bih sad posebno izdvojio za ovih godinu dana. Zaista je bilo dosta toga. Lazare, hvala najljepša na gostovanju. Eto još jednom da informišemo zainteresovane. Danas u koliko sati počinje vaša konferencija? Danas u 10 časova u hotelu Centerville i nakon toga od sutra u EU infocentru imat ćemo dane posvećene temama o kojima sam pričao, ali svakako više informacija se mogu naći na našem sajtu i na našim društvenim mrežama. Hvala najljepše. Hvala vama.